ти кад фейлеш, или ја кад фейлам, а фейлам, добар, заслужени проценат, а mm -hmm. се доволно дуго бавиш, знаеш зашто си фейлово. Прво, кад ти засереш, mm -hmm. епски, дешава се. I drugi komičar i kao, bio si dobar, bio si dobar. Ali to moraš da kažeš čovjeku, kao, bio si dobar, bio si dobar. I onda se popnemo gore ili odemo u ofis ili negdje, I onda kao, koji ti kuras bio, bre? znam, znam, znam. Još vidio kako si? Znam, brat. Pa šta ti je bilo? Kao, brate, ne pita, jer usto sam na levu nogu. Znači, ni, ni, komičari nisu mašine. To je ono, mm -hmm. konjički sport. Da li usto na levu nogu? Da li si iznervirao? Da li mu plata kasni? Da li nije doručko ovo? Ono, milion faktora i ti dođeš i onda kao, oh, brate, al, al, sekund kad ti zasviraš foru ti, samo u glavi, ne, ti kao nastavljaš da budeš kao, ne, a u glavi, fuck, što nisi ovo, a, nisi o, a nemaš što da se vratiš, sad je već prošlo,